Podignuta optužnica protiv Dragana Mektića, državno tužilaštvo tereti ga za zloupotrebu položaja. Presuda u slučaju INA MOL, Sanaderu 6 godina zatvora. Politička previranja u kantonu Sarajevo, Elmedin Konaković poručio da je pečat zarobljen u Skupštini. Izetbegović i Radunčić mu odgovorili da neće još dugo biti na vlasti. Dobroveče. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Dragana Mektića, bivšeg ministra sigurnosti BiH, Igora Golijanina i Samira Agića, uposlenika ovog ministarstva, te Edina Garaplije, vlasnika firme Inza. Optužnica ih tereti za zloupotrebu ovlasti, čime su, kako je navedeno, stekli nezakonitu imovinsku korist, a pritom načinili materijalnu štetu u iznosu od oko 245.000 maraka. Vrh tužilaštva želi po svaku cijenu da se obračuna sa mnom, a ne mogu da nađu ništa konkretno. I ja poručujem i sada glavnoj tužiteljici, Gordani Tadić, ne mogu ja liješ njene komplekse. Neću ja budem žrtva njenih kompleksa da govorim o nekim drugim gorijim stvarima, paranoje i šizofreniji. Imaju ustanove koje to liječi. Samo nekoliko dana od ove izjave, kada je saslušan u tužilaštvu BiH, ova pravosudna institucija podigla je optužnicu protiv Mektića i još tri osobe. Na teret im se stavlja zloupotreba ovlasti te krivično djelo visoke korupcije koja, kako objašnjavaju, šteti međunarodnom ugledu BiH. Optuženi se terete za zlouporabe položaja ili ovlasti i gruba kršenja zakonskih odredbi prilikom realizacije navedenog projekta, odnosno nabavke opreme za vatrogasne kapacitete, angažiranje ljudskih resursa, odnosno fizičkih i pravnih osoba u okviru aktivnosti projekta, kao i postupaka nabavke materijala od interesno povezanih osoba i bliskih srodnika, na koji način su ostvarivali nezakonitu imovinsku korist. Ukupna pričinjena šteta iznosi oko 245.000 konvertibilnih maraka. Navode optužnice tužiteljstvo će dokazivati pozivanjem 31 svjedoka i prilaganjem 140 materijalnih dokaza. Joj, to je projekat koji je krenuo 2013. godine. Dakle, kad ja nisam bio ni u kakvoj opcije ministra. Mektić za našu televiziju nije htio komentarisati optužnicu. Navode iz optužnice, kako su saopštili iz državnog tužilaštva, dokazivaće pozivanjem 31 svjedoka i prilaganjem 140 materijalnih dokaza. Optužnica je proslijeđena sudu BiH na potvrđivanje. Na prvoj sjednici u novom sazivu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o privremenom finansiranju državnih institucija i međunarodnih obaveza za prva tri mjeseca naredne godine u iznosu od 241 milion maraka. Usvojen je i prijedlog zaključaka o imenovanju predstavnika BiH u međunarodnim finansijskim institucijama, Svjetskoj banci, MMF-u te EBRD-u. Donesena je odluka o izdvajanju dodatnih 14,5 miliona maraka upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine za izgradnju graničnog prijelaza Bratunac-Ljubovija, kao i odluka o zaključivanju ugovora za finansiranje izgradnje koridora 5C u vrijednosti od 140 miliona eura. Donesena je odluka da se zadužuje uprava za indirektno oporezivanje u okviru odobrenih sredstava započe radove na izgradnji graničnog prijelaza Svilaj-Donji Svilaj. To su sredstva koje su ranije obezbijeđena iz budžeta i dio grant sredstava koje je obezbijedila Evropska unija i Evropska investiciona banka i obaveza da se u narednom periodu obezbijedi dodati 7 miliona koliko je potrebno da bi se završio granični prelaz Svilaj, Donji Svilaj. 2019. godina je godina zastoja, poručio je predsjednik SDA Bakir Izetbegović na novogodišnjem presu. Bez obzira na sve, tvrdi, odbranjen je ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine, vladavina zakona, te strateški ciljevi integrisanja BiH u Evropsku uniju i NATO. Za predsjednika SBB-a Fahrudina Radončića, slanje programa reformi je najveći uspjeh u ovoj godini. Izborni zakon, stanje u kantonu Sarajevo, pored ostalog, bile su teme preskonferencija i SBB-a i SDA. Godina zastoja, kriza i blokada. Ovako prvi čovjek SDA opisuje godinu koja je na izmaku. Kako kaže, napravili smo krug i vratili se na početak. Ali ova godina nije protraćena uzalud, bez rezultata. Svakako, najznačajniji korak je slanje programa reformi u NATO, slažu se predsjednici SDA i SBB-a. HDZ BiH je stava da se ničim ne treba uslovljavati uz postavljanje vlasti, ali se to odnosilo samo na državni nivo vlasti. Gdje je to odgovaralo SNSD-u, poručio je Bakir Izetbegović. HDZ 14 mjeseci
mjeseci koči formiranje nove strukture vlasti na nivou federacije i uslovljava to usvajanjem izmjena izbornog zakona po njihovom modelu. SDA je kroz čitavu 2019. uporno pozivala hrvatske partnere da se prestane sa neutemeljenim vezivanjem uspostave federalnog nivoa vlasti sa izmjenama zakona koji je u nadležnosti državnog parlamenta. Ponovit ću to i danas i dodati. Blokiranje i ignorisanje volje birača je nedopustiva stvar i nastavak ovakvog odnosa neće biti od pomoći u iznalaženju rješenja. HNS je oštro reagovao na izjavu predsjednika SDA navodeći da je napad na konstitutivnost hrvatskog naroda napad na domovinu Bosnu i Hercegovinu, njezine temelje i njezinu budućnost, napominjući da HNS u svojim zahtjevima za Hrvate ne traži veća prava od onih koja su zagarantovana bošnjačkom i srpskom narodu. Radončić navodi da je kompromis najbolje rješenje po pitanju izbornog zakona. Treba napraviti jedan džentlmenski dogovor sa kolegama iz HDZ-a, da se napravi jedna mapa puta kako će se i šta riješiti u naredna 3 mjeseca, u narednih 6 mjeseci ili u narednih godinu dana. A da za uzvrat dobijemo odgovoran postupak HDZ-a. Kada je riječ o kantonu Sarajevo, Radončić je naglasio da je on dao vladi kantona Sarajevo godinu da popravi stanje, ali to se nije desilo. Tako je, prema riječima Izetbegovića, najtvrđi orah bila koalicija šestorke u Sarajevu, iza koje je snažno stajala međunarodna zajednica. Bila je neophodna godina dana da dvojec Forto Konaković ispiše domaću zadaću i dobije negativnu ocjenu partnera i javnosti. U tih 12 mjeseci nije prošao bukvalno ni jedan mjesec bez većeg gafa i promašaja. Gospodin Konaković, koji koristi teške riječi, a kad god koristite teške riječi, znajte da imate slabe argumente, je 8 godina vladao kantonom Sarajevo. Mi kao nova parlamentarna većina i SBB koji mu je dao šansu, mu više ne dajemo priliku. Previše da za 8 godina niste u stanju da napravite 1 metar ulice. Ova će godina ipak ostati zapamćena po blokadama, lošim kompromisima i usporenom formiranju vlasti. Očekivanja građana od 2020. su velika, a obećanja političara izgleda još veća. Ko je novi predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo? Za bivšu većinu to je Danijela Kristić, a za novu Mirzo Čelik. Čelik je imenovan na posljednjoj održanoj sjednici, međutim procedura je protekla bez pečata. Pečat je zarobljen u skupštini na sigurnom. Neće ga dobiti ovi ljudi koji se ovako ponašaju. Pečat je zaštićen, tako možemo reći. Pečat i skupštinska služba nisu na raspolaganju novoj većini u Skupštini kantona Sarajevo, iako imaju dovoljan broj ruku da imenuju novo rukovodstvo. Ne možete vi anketom ili nekim potpisima smijeniti vlast. Vlast se smjenjuje samo dizanjem ruku, glasanjem u parlamentarnoj proceduri. Glasat će za imenovanje Mirze Čelika kada ta tačka dođe na dnevni red, ali na poziciju do predsjedavajućeg, kažu. Iako je Konaković izgubio povjerenje kluba Bošnjaka, 2 dana pred najavljenu smjenu predao je predsjedanje skupštinom stranačkoj kolegici Danijeli Kristić. Danas se poziva na vitalni nacionalni interes hrvatskog naroda, tražeći odgovore od predsjednika DF-a Željke Komšića. Jel Danijela Kristić kao aktuelna predsjedavajuća, a potpuno zakonito legalno izabrana, po njegovim kriterijima nije dovoljno dobra Hrvatica i zašto? Bivša i nova većina se evidentno razlikuju, poručili su iz SDP-a, dodajući kako će ova četvorka zajedno nastupiti na lokalnim izborima. U toku januara mjeseca pred cjelokupnu javnost ćemo izaći sa našim novim dokumentima, našim prijedlogom za zajednički nastup ovih političkih subjekata i saradnju i zajedničke kandidate za načelnike i gradonačelnike kada je u pitanju Sarajevo. Zadovoljstvo radom vlade šestorke izrazio je i načelnik općine Stari Grad i predsjednik NBL-a, smatrajući kako su postavljeni dobri temelji za budući rad. I tek sada, 2020. godine, trebali su se postići pravi rezultati, jer dok se neke stvari ne postavi na svoje noge, ne može se krenuti u neke procese. Na prvoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo u 2020. godini na dnevnom redu će se naći prijedlog odluke o privremenom finansiranju kantona. Nakon toga na narednim sjednicama trebalo bi da se definiše ko je novi predsjedavajući te ko će voditi kanton naredne 3 godine. Sumirajući rad vlade RS u ovoj godini, entitetski premijer Radovan Višković poručio je da je zadovoljan urađenim, ali i da nove reforme i projekte očekuje i u narednoj godini.
Rad će, poručuje Višković, biti olakšan nakon formiranja savjeta ministara BiH. Od urađenog Višković izdvaja i to da je budžet RS-a za narednu godinu veći za 160 miliona maraka u odnosu na aktuelni. Među promjenama koje se očekuju je usvajanje zakona o PDV-u nakon što posao završe formirane radne grupe, a Višković poručuje da ne bježi od uvođenja diferencirane stope PDV-a. Kao čovjek mislim da bi za sve naše građane bila dobra diferencirana stopa. Iako ima mišljenja da je to komplikovano za Bosnu i Hercegovinu, da bi to omogućilo neke špekulacije ili zloupotrebe, međutim ja nisam pristalica tih priča iz jednog prostog razloga, neka samo svako radi svoj posao za koji je plaćen, onda špekulacija i zloupotreba ne bi trebalo biti. Vijeće za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda entiteta Republika Srpska odlučilo je da su prihvatljivi zahtjevi klubova delegata bošnjačkog i hrvatskog naroda u Vijeću naroda RS-a koji se odnose na zakon o uzurpacijama i dobrovoljačkim kompetencijama. Riječ je o zakonu kojim se uređuje pravo na posjed i korištenje zemljišta dodijeljenog srpskim i crnogorskim dobrovoljcima iz Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata, kao i na zemljište koje su vlasti iz prve i druge Jugoslavije oduzimale privatnim osobama i Katoličkoj crkvi u ovoj zemlji. Na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona, na kojoj je trebala biti razmatrana odluka o privremenom finansiranju za period januar-mart naredne godine, te odluka o visini zdravstvene premije, nije usvojen ni dnevni red. S obzirom na to da se isto desilo i prije mjesec dana, kada je na dnevnom redu bio nacrt budžeta za 2020. godinu, sasvim je sigurno da u ovoj Skupštini ne postoji parlamentarna većina. Po skraćenom postupku usvojen je budžet i zakon o izvršenju budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za narednu godinu u iznosu od 389 miliona maraka. Prijedlog budžeta za 2020. u iznosu od 240 miliona maraka usvojila je i Skupština Hercegovačko-Neretvanskog kantona. Budžet za narednu godinu danas je usvojila i Skupština Zapadno-Hercegovačkog kantona. Iznos je skoro 92 miliona maraka. Bivši premijer Hrvatske Ivo Sanader i čelnik mađarskog MOL-a Zsolt Hernadi proglašeni su krivima za primanje i davanje mita u slučaju INA MOL, zbog čega je Sanader nepravosnažno osuđen na 6, a Hernadi na 2 godine zatvora. U presudi je navedeno i da je vlada Hrvatske bez osnova prepustila MOL-u upravljanje INOM. Ivo Sanader dogovorio je sa Zsoltom Hernadijem da će za iznos od 10 miliona eura MOL-u prepustiti odlučujući glas u poslovanju INE, navela je sutkinja Zagrebačkog županijskog suda, obrazlažući nepravosnažnu presudu. Iskoristio je svoj položaj i autoritet premijera da bi prikazao kako je potrebno izdvajanje plinskog poslovanja i promjena međudioničkog ugovora, ustvrdila je sutkinja. Ovo vijeće ocijenilo dokazanim da su prvo optuženi Ivo Sanader i drugo optuženi Žol Tamaš Hernadi počinili kaznena djela koja su im stavljena na teret, odnosno da je prvo optuženi kriv za kazneno djelo primanja mita, a drugo optuženi Hernadi za kazneno djelo davanja mita. Prema presudi firma Roberta Ježića, koji je priznao da je preko njega Sanaderu uplaćena polovina dogovorenog mita, državi treba da vrati 5 miliona eura. Sanaderova odbrana uvjerena je da će Vrhovni sud ukinuti presudu u slučaju INA MOL, zbog, kako kažu, sistematičnog kršenja prava njihovog klijenta, ali i odbrane. Presuda se temelji zapravo na iskazu osobe koja je sama rekla da je novac koji doduše nije njen, ali je ona ga u cijelosti potrošila i danas nema ni dinara ni na svom privatnom računu ni na računu firme. USKOK-ov tužitelj s druge strane najavio žalbu na presudu. Na prvi pogled mi se čini da je ipak kazna preblaga i u odnosu na prvog okrivljenog i u odnosu na drugog okrivljenog i najvjerojatnije po pisanom obrazloženju presude ćemo se žaliti u odnosu na taj dio, znači u odnosu na odluku o kazni. Presuda u ponovljenom suđenju objavljena je pred praznom klupom za optuženike. Hernadi je nedostupan hrvatskom pravosuđu, a Sanader je ostao u zatvoru u Remetincu iz zdravstvenih razloga. Ponovljeno suđenje u aferi INA MOL zatražio je Ustavni sud ukidajući raniju presudu Sanaderu, kojom je pravosnažno osuđen na 8,5 godina zatvora. Osim za primanje mita od Hernadija, suđeno mu je tada i za ratno profiterstvo u slučaju Hipo. U ponovljenom suđenju za to djelo osuđen je na 2,5 godine zatvora, ali mu je u kaznu uračunato vrijeme provedeno u pritvoru. Nekada najmoćniji hrvatski političar u aprilu je zatvoren jer mu je Vrhovni sud povisio kaznu u aferi Planinska. Još traje suđenje u aferi Fimi Media, gdje je u prvom postupku nepravosnažno osuđen, ali je presudu na 9 godina zatvora ukinuo Vrhovni sud.
Premijer Crne Gore Duško Marković uputio je, kako je navedeno, posljednje upozorenje mitropolitu crnogorsko-primorskom Amfilohiju, poručivši mu da ne podstiče nerede. U međuvremenu, zastupnik Demokratskog fronta Andrija Mandić pozvao je pristalice tog političkog saveza da brane Srpsku pravoslavnu crkvu u hramovima i na ulicama. Građane je pozvao da nastave, kako je kazao, braniti najveće vrijednosti i svetinje svuda u Crnoj Gori. Nakon sinoćnih nereda u Podgorici u kojima su povrijeđena 4 policajca, situacija je nešto mirnija. Iz sindikata policije osudili su napade na njihove pripadnike. Iz mitropolije su osudili napad, ali i odbacili odgovornost za incidente. U akcijama uoči nove godine turske vlasti su uhapsile 147 osoba osumnjičenih da su pripadnici takozvane islamske države. Među uhapšenima su desetine Iračana, Sirijaca i jedan Marokanac. Policija je posljednjih dana provela operacije u 9 turskih pokrajina. Tom prilikom zaplijenjeno je oružje, municija i kompjuterska oprema. Podsjetimo, u napadu uoči 2017. godine u jednom noćnom klubu u Istanbulu ubijeno je 39 osoba. ISIL je preuzeo odgovornost za taj napad. U Sarajevu teku posljednje pripreme za doček novogodišnje noći u koju će građane uvesti Željko Joksimović. Na Trgu Bosne i Hercegovine, gdje će biti upriličen doček, već je postavljena bina, a od danas je izmijenjen i režim saobraćaja na ovim lokacijama. Iz MUP-a kantona Sarajevo podsjećaju građane da je zabranjeno korištenje petardi i drugih pirotehničkih sredstava, kao i alkohola na mjesto održavanja novogodišnjeg koncerta. Upozorenje je izdato radi sigurnosti domaćeg stanovništva, ali i brojnih turista koji su pristigli u Sarajevo. I ove godine Djed Mraz je posjetio povratničko naselje Tarevce kod Modriče. U svojoj koči je dovezao novogodišnje paketiće za 100 mališana, a uz podjelu paketića i prigodan zabavni program, dobro su se zabavili i stariji. Veselo je pred Novu godinu i u Tarevcima. Uz podršku mještana, danas raseljeni širom svijeta, povratnici u ovo modričko naselje i ove su godine pripremili novogodišnje paketiće za 120 mališana, koji su se odužili ponekom pjesmicom ili recitacijom, ali ni stariji nisu zaboravljeni. Drago nam je da veliko djece se okupilo, došlo je iz Modriče, znači iz susjednog mjesta, dole iz Jakeša, iz Luga, tako da evo, nadamo se da ćemo na trenutak obradovati ovu djecu, da ćemo na trenutak obradovati ove starije. Da, djeca, malo. Djevojka majci plakala, ne daj me, majko, daleko. Mnogo znači za djecu, za nas i za nas odrasle također. Ima paketa i viška. Da vune, da djecu. Ako Bog da djeca će nam stopi ove godine druge pakete. U naselju je danas od prijeratnih 3000 stanovnika 1/3. Ohrabruje činjenica da raseljeni Tarevljani ne zaboravljaju rodni kraj. Već 10 godina zajednički organiziraju podjelu novogodišnjih paketića za najmlađe. Lijepo nam je, još jednom hvala vašoj televiziji koja nas već dugo godina prati. I ujedno da čestitam svih građanima Bosne i Hercegovine sretnu novu godinu. Prije no što se zaputio natrag na sjeverni pol, Djed Mraz je obećao doći i do godine. Najveća zbirka Tutankamonovog blaga koja je ikada izašla iz Egipta, sada je izložena u Londonu. Izložba pod nazivom Tutankamon, blago zlatnog faraona, otvorena je u galeriji Sači koja je popunjena dragocjenostima iz grobnice mladog kralja. Od visoke drvene statue čuvara do zlatnog nakita koji je nosio faraon. Jedinstvenom izložbom obilježena je 100. godišnjica od otkrića grobnice egipatskog dječaka faraona. Ovo je posljednja turneja zbirke dragocjenosti prije nego što artefakti budu trajno vraćeni u Egipat i smješteni u novi muzej. Toliko u posljednjem ovogodišnjem Dnevniku 3. Hvala vam na pažnji i laku noć. Sutra pretežno vedro jutro. Prije podne u Bosni se očekuje povećanje oblačnosti sa sjevera, a poslije podne na oblačenje u Hercegovini. Vjetar slab sjeverni i sjeverozapadni.
Jutarnja temperatura od minus 10 do minus 4, na jugu do 2, najviša dnevna od minus 2 do 3, na jugu do 9 stepeni. U naredna tri dana pretežno vedro uz malu do umjerenu na oblaku. U srijedu u Hercegovini vedro, a u većem dijelu Bosne umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U četvrtak pretežno vedro, po kotlinama u centralnim i istočnim područjima će biti magli. U petak pretežno vedro sa maglom po kotlinama. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna, mada će temperature i dalje biti niske, postepena stabilizacija vremenskih prilika pozitivno će djelovati na opštu sliku. Hvala na pažnji i doviđenja.